Prilikom posete Domu zdravlja predsjednica opštine Brus Valentina Milosavljević obišla je laboratorijsku službu koja odnedavno posjeduje novu opremu obezbeđenu iz sredstava lokalne samouprave. Također, u okviru projekta Hitan odgovor Republike Srbije na COVID-19, ova zdravstvena ustanova od Ministarstva zdravlja dobila je i novo sanitetsko vozilo, istakla je Valentina Milosavljević i zahvalila na pomenutoj donaciji. Dom zdravlja Brus je bogatiji još jednim sanitetskim vozilom u vrednosti od 5.200.000. Možete da vidite iza nas sanitetsko vozilo koje je dopremljeno od strane Ministarstva zdravlja. Ovom prilikom srdačno se zahvaljujemo predsjedniku Republike Srbije koji je prilikom posjete Brusa 19. augusta 2021. godine obećao dva vozila. Jedno je za javno komunalno preduzeće Autosmećar 16 Osovinac koji je dopremljen od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine, a drugo je sanitetsko vozilo koje je također dostavljeno Domu zdravlja Brus i zahvaljujemo se na obećanju koje je ispunjeno u kratkom vremenskom periodu. Nadamo se da će pacijenti osjetiti promovisanje zdravstvene zaštite na teritoriji opštine Brus, a u saradnji sa lokalnom samoupravom je dostavljena također oprema za koju su uputili zahtev lekarsko osoblje na čelu sa direktoricom. Pomenuta oprema, prema rečima direktorke Sonje Pavlović, doprineće unapređenju zdravstvenih usluga, uz podsjećanje da je i u proteklom periodu, zahvaljujući sredstvima resornog ministarstva i lokalne samouprave, dosta urađeno na poboljšanju kvaliteta rada u ovoj ustanovi. U toku ove godine, u saradnji sa lokalnom samoupravom, opredeljena su sredstva kojim smo nabavili aparate za laboratorijsku dijagnostiku, jedan nov biohemijski analizator, aparat za elektrolite, to je nova usluga koju ćemo odrađivati na primarnom nivou zdravstvene zaštite. Nabavili smo spirometar koji je za službu pneumofiziološke zdravstvene zaštite i sve je to negde u vrednosti oko 2 miliona dinara. Zahvaljujemo se našoj lokalnoj samoupravi na jednoj divnoj saradnji i na jednom zajedničkom prepoznavanju potreba naših građana za zdravstvenom zaštitom na teritoriji opštine Brus. Ovom prilikom smo dobili određena sredstva za zanavljanje opreme. Kartotečni ormari koji su bili dotrajali, tako da smo dobili novih 8 kartotečnih ormara za službu zdravstvene zaštite žena, 2 za službu opšte medicine. I ovom prilikom se zaista srdačno zahvaljujem i našem predsjedniku Aleksandru Vučiću koji je zaista dao veliki doprinos razvoju naše opštine i unapređenju i kvaliteta zdravstvene zaštite, a i naše ministarstvo koje se bori za unapređenje kvaliteta rada zdravstvenih ustanova. Imajući u vidu razuđeno područje Bruske opštine koje pokriva Dom zdravlja, zahvaljujući savremenom sanitetskom vozilu, bit će unapređeno pružanje prve pomoći, hitnim slučajevima i obezbeđen kvalitetan i bezbedan transport pacijenata do tercijalnih ustanova širom zemlje.